Razgovor sa predstavnicima većinskog vlasnika Eurofonda, podgoričkog biznismena Veselina Barovića, ugasio je i posljednje nade radnika jedine fabrike kisele vode, Bjelasica Rada iz Bijelog Polja. Od kredita iz Abu Dhabi razvojnog fonda od 2,5 miliona eura, kojim bi se nakon godinu i po pokrenula proizvodnja i naplatila njihova potraživanja, kako kažu, neće biti ništa. Izvršnog direktora sam dobila u razgovoru, sam bila sa njom da nema ništa od kredita iz Abu Dhabija sad za sad navodno, ali mi računamo da nema ni za dalje. A i tako je od izvršnog direktora Eurofonda Bojše Šotro da sad nema od kredita, ništa ne mogu da nam daju kredit, da će se oni kao snalaziti kako da pokrenu proizvodnju, mi u to sve sumnjamo, da su htjeli oni bi i do sad pokrenuli. U upravi nemaju odgovor na pitanje zašto firmi nije dodijeljen kredit na koji su čekali godinu. Tvrde da ispunjavaju uslove po ugovoru, ali od Ministarstva poljoprivrede nisu dobili konkretno objašnjenje. Nije im jasno ni zašto, kako kažu, već dugo nemaju podršku vlade. Da li je interes da se fabrika promijeni vlasnika, da se zatvori i da ministar između ostalog najavio mogući stečaj, zvani bolne mjere za izlazak iz situacije. Stečaj je Rada prošla, iz njega relativno uspješno izašla, s tim stekao uslove da se kandiduje za kredit i ne trebaju novi stečaj. Ljudi su voljni da rade, ljudi su voljni da sačekaju godinu dana na isplaćenih zarada, voljni su da rade bez zarade dok ne ostvarimo prihod da možemo isplatiti to. Bez kredita blijedi i volja 40 radnika fabrike kisele vode, kojima se uz 10 plata duguju i doprinosi za 8 godina. Ovo je kraj, ovo je genocid nad radnicima što je urađeno. Mogu im da pričaju o polako ubijanje. Nemam riječi. Katastrofa. Zbog krize kojoj se ne nazire kraj, radnici su na današnjem zboru u krugu fabrike odlučili da će narednih dana organizovati proteste ispred zgrade Eurofonda u Podgorici.